Pokrajinska vlada nastavlja ulaganje u znanje i univerzitet u Novom Sadu. Otvoren je rekonstruisani deo agrokampusa Poljoprivrednog fakulteta namenjen živinarstvu i to je samo prva faza investiranja, jer je plan pokrajinske vlade da obezbedi najsavremeniju opremu u poljoprivrednoj proizvodnji kako bi se agrokampus u Temerinu razvijao i u stočarstvu, ali i u svim drugim segmentima poljoprivrede. Novom mestu se studentima i poljoprivrednim proizvođačima prenose znanja iz najsavremenijih tehnologija u agraru i agrokampus ima ogroman potencijal. Stoga je važno da narednih godina ulažemo još veća sredstva kako bismo mogli da pokažemo stručnoj javnosti kakav kvalitet imamo u obrazovanju, obrazovnom procesu i poljoprivrednoj proizvodnji. Naglasili su tokom otvaranja predsjednik pokrajinske vlade Mirović, kao i dekan Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, Nedeljko Tica. Danas je veliki dan za Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Novom Sadu. Uz veliku podršku predsjednika vlade Igora Mirovića, mi smo danas otvorili istraživački centar za živinarstvo u okviru istraživačko-obrazovnog centra Agrokampus. Reč je o projektu koji je završen posle 3 godine uz podršku pokrajinske vlade koja je u ovaj objekat investirala 24.750.000 dinara. Pored tog iznosa, Poljoprivredni fakultet je investirao oko 2,5 miliona dinara. Ovaj objekat je od izuzetnog značaja za budućnost rada Poljoprivrednog fakulteta kada su u pitanju istraživanja u živinarstvo. Pre svega značajan je za naše studente koji će imati priliku da na najsavremenijoj opremi završavaju svoje diplomske, master i doktorske radove. Značajan je za naše proizvođače stočne hrane koji će imati jedinstvenu priliku da na najsavremenijoj opremi testiraju svoje proizvode, testiraju inovacije u svojoj proizvodnji, a posebno je važno što je Poljoprivredni fakultet stekao uslove da zajedno sa svojim partnerima iz inostranstva učestvuje u velikim međunarodnim projektima. Mi veliku zahvalnost dugujemo pokrajinskoj vladi zato što je ona prepoznala Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Novom Sadu kao partnera. Ovo je nastavak jednog višegodišnjeg partnerstva. Mi smo pre ove investicije zajedno investirali više od 1 milion evra u nabavku savremenih pogonskih i priključnih mašina. Tada smo i na početku obećali da neće biti potrebe da naši studenti idu na svetske sajmove. Sve što je najbolje bit će na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu i uz podršku pokrajinske vlade mi smo to uspeli. Sada imamo jedan novi projekat, krećemo sa ubrzanim investiranjem za delatnost ili za granu stočarstvo, tako što ćemo kroz i ove investicije pokazati da oni naši proizvođači koji se bave stočarskom proizvodnjom, koji možda sada imaju teške trenutke u svojoj proizvodnji, da oni nisu sami i da ćemo i mi pomoći zajedno ili sa pokrajinskom vladom da na ovim prostorima savladaju te teškoće kako bi zaista ostvarili i dobre rezultate, a mi imali i zadovoljavajući kvalitet i količinu i cene poljoprivrednih proizvoda. Kako je naglasio, pre ove investicije pokrajinska vlada i Poljoprivredni fakultet investirali su 1 milion evra za nabavku savremenih pogonskih i priključnih mašina u Temerinu.